Kompanija DDOR od svog osnivanja već 75 godina se bavi osiguranjem poljoprivrednih useva, plodova i životinja. Uz to ova kompanija već godinama radi na razvoju sektora ekologije, ali i novih proizvoda i njihovog usavršavanja. Akcenat na mladim poljoprivrednicima otvara jedan novi aspekt delatnosti. Uvidjeli smo da poljoprivreda ima budućnost u mladima, u novim generacijama i u novim savremenim tehnologijama koje mogu da unaprede poljoprivredu. Samim tim je logično da imamo već tradicionalnu saradnju sa Srpskim udruženjem mladih poljoprivrednika i ovo je samo nastavak te saradnje. Konstantno razvijamo nove proizvode i pokušavamo da se približimo tržištu što više i potrebama tržišta, potrebama mladih. Ne treba zaboraviti da je u Srbiji prosečna starost nosioca poljoprivrednih gazdinstava poprilično visoka i da je poljoprivredi potrebno da se podmladi. Po uzoru na udruženje mladih poljoprivrednika iz Evropske unije, naši poljoprivrednici mlađi od 40 godina se sve više odlučuje za start-up programe. Najveći problemi sa kojima se suočavaju su pristup zemlji, finansiranje i edukacija. Interesovanje je veliko, neke informacije od kad su krenuli start-up programi 2017. godine pa do danas broj mladih poljoprivrednika, to je broj registrovanih gazdinstva koje su osnovali mladi poljoprivrednici se povećaju puta tri. Resorno ministarstvo ali pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu ulaže u mlade poljoprivrednike kroz raspisivanje konkursa, a sve u cilju razvoja poljoprivredne proizvodnje. Kad su u pitanju mladi, sve konkursne linije podrazumevaju da svi mladi do 40 godina ostvaruju do 10% više u sufinansiranju troškova. Ukoliko je za navodnjavanje do 60%, a ako konkuriše mlada osoba do 40 godina, ostvaruje do 70% troškova sufinansiranja. DDOR osiguranje ove godine postalo i član superklastera Act Ec, kojem je cilj i svrha da start-up programe uveže sa razvijenim kompanijama, naučnim institucijama, sa poljoprivrednim proizvođačima i kompanijama koje se bave poljoprivredom, što je dobar pokazatelj da je DDOR na dobrom putu. Pokrajinskim konkursom za navodnjavanje je sufinansirano 675 ugovora. Njihova ukupna vrednost je 659 miliona dinara, od čega je pokrajinska vlada obezbedila 370 miliona dinara, a ostatak poljoprivredna gazdinstva. Pokrajinski premijer Mirović je rekao da su od 2016. do 2020. ulaganje u ovu oblast znatna. Mi smo izdvojili ukupno za ovu namenu 2,5 milijarde dinara i time smo stvorili uslove za navodnjavanje na 43.000 hektara. Dakle, samo sa ovom našom investicijom, bez vaših investicija koje ste sami ili koje su drugi vlasnici poljoprivrednih gazdinstava realizovali, bez investicija lokalne samouprave i bez onoga što je dolazilo iz državnog budžeta, kroz, dakle, obezbeđivanje ove opreme uspeli smo da dovedemo vodu ili planiramo da to izvedemo ili smo već izveli na 43.000 hektara. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Čedomir Božić je rekao da je pokrajinska vlada kontinuirano ulaže u nabavku opreme i izgradnju sistema za navodnjavanje, što znatno unapređuje poljoprivrednu proizvodnju. Nosioca poljoprivrednih gazdinstava koji su stvarili sredstva po ovom konkursu je više od 90%, što znači je jedan pokazatelj uspešnosti ovog konkursa, a samim tim dokaz da ovaj konkurs je neophodan i u narednim godinama, odnosno da sredstva iz budžeta su sasvim bila dovoljna za ovu godinu i naravno trudit ćemo se da i u narednoj godini održimo ovaj isti nivo sredstava kad je u pitanju sredstva za navodnjavanje. Kod proizvodnje malina, sistemi za navodnjavanje su ključni, povećavaju rod i smanjuju troškove proizvodnje, naročito benzina. Ne može bez vode, kao i vi kao što jedete, morate pijeti vode. Znači, dok sad raste, treba je dva puta sedmično da se zalije po jedno sat i po vremena. A kad krene sam prihod malina, teže, lakše otpada kad je mašina bere. Mi imamo mašinu za branje i onda lakše otpada. Ako je suva, neće dobro, onda okidaš i onu zelenu, tako da si na totalnoj šteti, povećavaš gubitak i veći. U pokrajinskoj vladi navode da će nastaviti da uvećavaju sredstva za nabavku najsavremenije opreme u poljoprivredi. Smatraju da je proizvodnja hrane danas jedna od najvažnijih tema imajući u vidu globalne probleme.
Ove godine za opremanje stočarskih farmi izdvojeno je više nego prethodne, čak 20 miliona dinara više, rekao je resorni sekretar Čedomir Božić. Za podsticaje su aplicirala 123 korisnika, odobrene su 104 prijave. Ovo je još jedan od vidova unapređenja rada poljoprivrednih gazdinstava, pre svega onih gazdinstava kojima je pre svega stočarstvo osnovna delatnost. Mi ćemo se truditi naravno i da i naredne godine kroz različite druge konkurse pomognemo stočarstvo, kao što imamo i priliku i ove godine. Kad je u pitanju ovaj konkurs, do 60% troškova sufinansira Sekretarijat za poljoprivredu, preostali deo naravno nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Kada sagledamo celokupnu vrednost konkursa, kada objedinimo sredstva i Sekretarijata za poljoprivredu i sredstva nosioca poljoprivrednih gazdinstava, ukupan iznosi 170 miliona dinara. Dragana Kijački iz Krušedol sela u opštini Irig dobila je sredstva za nabavku transportera hrane za svinje. Kako istakla, njena porodica se bavi uzgojem svinja i goveda i redovno prati konkurse i aplicira za sredstva iz pokrajine. Dosta znači zato što tim investicijama mi unapređujemo naše gazdinstvo, olakšavamo dosta posao, ne moramo da radimo toliko fizički i opet ta finansijska sredstva znače zato što moramo mnogo manje da uložimo sopstvenih sredstava, lakše je prosto. Resorni sekretarijar će i naredne godine nastaviti sa ovakvom podrškom poljoprivrednim gazdinstvima u Vojvodini, jer je stočarstvo važna poljoprivredna grana u pokrajini. Ugovori vredni više od 200 miliona dinara dodeljeni su mladim poljoprivrednicima kao podrška za započinjanje poslova. Njih je sve više, kaže resorni sekretar Čedomir Božić. Istakao bi da ovim konkursom maksimalan iznos po jednoj prijavi 1.500.000 dinara, do 90% troškova prihvatljivih investicija finansira sekretarijat i sad na taj način želimo da pomognemo sve veći broj mladih koji želi naravno da ostvari svoju delatnost u poljoprivredi. Pored naravno, cilj ovog konkursa jeste pre svega da mladi pokrenu sopstvene poljoprivredne gazdinstva, pre svega kroz unapređenje ulaganja u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstva, zatim kroz preradi i naravno i aktiviranju recimo i malih pivara, nabavka osnovnog stada. Bespovratna sredstva koje su mladi dobili po ovom konkursu namenjena su unapređivanju i razvoju njihovog posla kroz posticanje investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, posticanje prerade u okviru gazdinstava kao i za podršku osnivanju malih pivara. Slobodan Janković, odnosno njegova supruga, konkurisali su za sredstva za kupovinu kvalitetnih nazimica. Naša kompletna investicija sa PDV-om iznosi oko 1.350.000. Mi smo dobili 1.035.000 smo dobili sredstava od pokrajine. Ostalo ćemo mi finansirati, tako da nam je to izađe oko 82% smo dobili od prihvatljivih investicija. Ovakav vid podrške nastavit će se i u narednoj godini, a sekretarijat će i u narednom periodu prihvatiti sve ispravne prijave kako bi korisnicima opredelio neophodna sredstva. Kako je rekao Božić, ova mera predstavlja direktan podsticaj mladima kako bi ostali da žive i rade na selu, te ukazao da će nakon današnjih ugovora takvu priliku i ostvariti 169 porodica iz naše pokrajine. Stručno savjetovanje za poljoprivredne proizvođače koji su zakupci pijačnih tezgi održano je u Plavoj sali Skupštine grada Novog Sada. Mogli su da se informišu o mogućnostima finansiranja i subvencijama koje mogu ostvariti na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. Također su bili predstavljeni uslovi za konkurisanje u okviru IPARD programa. Javno komunalno preduzeće Tržnica iz Novog Sada ove godine proslavlja 70 godina svog postojanja. Tim povodom danas organizujemo stručno savjetovanje za naše zakupce koji su na novosadskim pijacama, a ujedno su i poljoprivredni proizvođači. Pokušamo da im približimo mogućnost konkurisanja za subvencije na pokrajinskom, republičkom i lokalnom nivou, kao i da im pomognemo oko konkurisanja za IPARD programe. Nadamo se da će danas svašta nešto novo dobro naučiti, što će im pomoći da unaprede svoju proizvodnju i plasman robe, ne samo u Novom Sadu, nego i šire. U Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu navode da imaju 25 konkursa na kojima se dodeljuju sredstva za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Kreiramo program da im pomognemo u jednom stručnom smislu, znači da organizujemo neke stručne radionice, konferencije, tako da bi mogli da objedinimo taj finansijski deo i stručni deo kako bi ih usavršili da na najbolji način proizvode, kako primarne proizvode, tako i te proizvode da prerađuju i na taj način ostvaruju veću dobit od svoje poljoprivredne proizvodnje.
Zoltan Lajko je treća generacija povrtara iz Mola, koji svoje proizvode plasiraju na novosadskim pijacama. Za modernizovanje proizvodnje neophodna su sredstva iz fondova. Ja radim tako celu tu priču da bude i četvrta generacija, da ima to da neko nasledi od mene, ali da to funkcioniše, promenilo se sve, treba ćemo nekih pomoći. Eto, to što se sad tu organizuje, bit će prilika za to sve. U Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu kažu da je jubilej koji obeležava Novosadska tržnica veoma važan. Navode da ovo preduzeće već 7 decenija okuplja vojvođanske poljoprivrednike.